Umjesto skupa podrške u dvorištu Vulića, policija. Cijelo imanje ograđeno je trakom. Pristup zabranjen i građanima i novinarima. Ne može niko ući u zonu gradilište. Vaša je bezbjednost. Željko Vulić ne želi novi privremeni put ka svojoj kući. Postavlja i vozilo kako bi spriječio bagere i kamione da priđu. Kuća je blokirana, a policija sprečava snimatelje da zabilježe šta se dešava. Uskoro je stigla interventna jedinica. Ovog starijeg su dole, koliko su ga, ono, ja sam pošla, mene su trgali za ruke, dole su ga ovaj po betonu vukli, ja nisam vidjela, ne mogu reći ono da su ga tukli, ali su ga vukli po betonu za nogu, za ruku. Nakon što je policija odvela Željka Vulića i njegova dva sina, građevinske mašine koje su bile ovdje ponovo su počele sa radom i ušle su u dvorište porodice Vulić. U policiji kažu da su asistirali građevincima na izgradnji prilaznog puta po nalogu gradskih vlasti. Povrijeđena su tri policajca. Pojašnjavaju i zašto nisu dozvolili snimanje. Oni moraju da obezbijede lice mjesta, to je u skladu sa bezbednosnom procjenom kad se pruža asistencija. Oni su privedeni, u toku je kriminalistička obrada zbog počinjenog krivičnog djela napad na službeno lice u vršenju službene radnje. Grad kaže da je izgradnja puta predviđena regulacionim planom i nema nikakve veze sa obližnjim gradilištem kompanije Grand Trade. Vulići su u sporu sa tom firmom već više od godinu dana. Tvrde da pokušavaju da im blokiraju jedini put ka kući. Grand Trade poručuje da ima sve potrebne papire za gradnju. Ljiljana Smiljanić, Al Jazeera, Banja Luka.